prva opština u kojoj je organizovana prezentacija javnih poziva za programe i mere aktivne politike zapošljavanja je Priboj. Ovi javni pozivi su raspisani 22. u petak i oni su namenjeni nezaposlenima i poslodavcima. Mi smo se danas okupili ovde zajedno sa poslodavcima da im predstavimo ove naše programe, koji su uslovi da bi mogli da konkurišu, do kada programi traju, koje su to kategorije lica koje imaju ove godine prednost i naravno da, kažemo, ostvarimo još bolju saradnju od one koje smo imali i prethodnih godina. Kroz ovaj nacionalni akcioni plan definisana su teže zapošljiva lica u kategorijama do 30 godina, preko 50 godina, osobe sa invaliditetom, Romi, dugoročno nezaposlena lica, korisnici socijalne pomoći, lica u hraniteljskim porodicama i žrtve porodičnog nasilja. To su javni pozivi koji se možda iz godine u godinu malo redizajniraju, tako da su otprilike slični i oni su upoznati. Interesovanje je uvek veliko za programe javnih radova, tada imamo dovoljan broj poslodavaca koji su zainteresovani. Zadovoljstvo mi je da istaknem i zainteresovanost osoba sa invaliditetom i udruženja da kroz javne radove, da kažem, se zaposle, tako da i tu nemamo problema sa interesovanjem. Također sam sad videla upravo poslodavce koji uvek konkurišu po tim programima. Zajedno sa Nacionalnom službom zapošljavanja, jedan deo novčanih sredstava sufinansiraće i lokalna samouprava opštine Priboj. Se nadam da ćemo uspjeti da, kažem, pomognemo privredi u Priboju i naravno što se tiče samozapošljavanja namijenjena je jednokratna pomoć koja se kreće od 200.000 do 240.000, zavisi od kategorije lica koji se odluče da uđu u sopstveni biznis, a što se tiče javnih radova tu smo se uglavnom fokusirali i mogu konkurisati u stvari uglavnom javna poduzeća i ustanove. Inače, ovom prezentacijom se definišu svi uslovi i rokovi za konkurisanje, pa su značajni za svih 12 javnih poziva koji su oglašeni od Nacionalne službe zapošljavanja.